Pozdrav svima, u ovom videu radimo osnovne geometrijske pojmove tačka prava ravan za peti razred. Prvi zadatak. Na pravoj P date su tačke A, B, C i D. Dakle, imamo A, B, C, B, C, D. Koliko je duži određeno ovim tačkama? Ajmo prvo da nacrtamo ovu sliku. Dakle, crtamo pravu P. Obeležimo i dakle imamo tačke koje su redosledom A, B, C, pa imamo B, C, D, dakle A, stavimo ovdje B, stavimo C, stavimo D. Dakle, to bi izgledalo ovako. Mi treba da odredimo koliko ovdje imamo duži. Ajmo da ih ispišemo. Prva duž koju ja vidim je duž A, B. Zatim imamo duž AC i imamo duž AD. Dakle, to bi kada bi počeli sa tačkom A. Sada ćemo početi sa tačkom B, pa može BC, može BD. Sa B smo sve ispunili, pošto duž BA, odnosno AB smo već zapisali, tako da mi ostaje jedino duž CD. Što znači da ih ima ukupno 6. Dakle, odgovor je 6 duši. Pod B treba da odredimo prvo AB unija BC. Dakle, AB to je ovaj duž ovdje, unija BC to je ova duž ovdje. Vidimo da zajedno ove dve duži u stvari grade duž AC. Tako da će njihova unija biti duž AC. Sad imamo AC unija BD. Dakle, AC, to će biti ova duž ovdje, a BD, dakle, to je ova duž odavde do ovdje. Vidimo da zajedno grade duž AD, pa će unija ove dve duži biti AD. Pod 3 tražimo AC presek sa CD. Dakle, AC je ova duž ovdje, CD je ova duž ovdje. Dakle, gledamo šta im je zajedničko. Njihov presek i vidimo da je to u stvari tačka C. Tako da će presek ove dve duži biti tačka i to tačka C. To zapisujemo ovako. Četvrto, BD, dakle to je ova duž ovdje, presek sa CD. Vidimo da duž BD u stvari sadrži duž CD, tako da je njihov presek sama duž CD. Dakle, ovdje imamo duž CD. Peti primjer, AB presek sa CD. Dakle, ovo je duž AB presek sa CD, dakle CD je ovdje. Vidimo da nemaju ništa zajedničko, dakle nemaju dodirnih tačaka, tako da je to prazan skup. Dakle, nemaju zajedničkih tačaka. AC presek sa pravom P. AC, dakle, to je ova duž ovdje, a prava je, dakle, sve ovo. Dakle, njihov presek je u stvari duž AC. Tako da ćemo ovdje pisati jednako AC. Pod 7 idemo BD, unija sa pravom P, pošto sad tražimo uniju, a ne presek kao što je u prethodnom primjeru. Dakle, bit će u stvari prava P, jer je dakle ona veća. Tako da unija će biti prava P. Dakle, prava P u stvari sadrži CD, pa njihova unija u stvari prava P, jer prava P veća. I ovim smo rešili ovaj prvi zadatak. Idemo na drugi. Drugi zadatak. Date je prava A i na njoj tačke M, N i P. Ispitaj tačnost tvrđenja. Ajmo prvo da nacrtamo sliku. Dakle, uvijek je lakše kad imamo sliku. Dakle, imamo pravu A, imamo tačke M, N i P. Prvo, MN presek sa NP. Dakle, MN to je ovo ovdje. Presek sa NP to će biti ovo ovdje. Dakle, vidimo da ono što oni zajedničko imaju je tačka N. Dakle, MN presek sa NP, ono što im je zajedničko jeste tačka N, tako da je pod 1 tvrđenje tačno. Pod 2, MN presek sa NP, dakle, isto gledamo ove dve duži i sad kažu da je njihov presek NP. Vidimo da je to nemoguće zato što MN, dakle, samo sadrži tačku N, ne sadrži celu duž NP, tako da je ovo netačno.
MN različito od NP. Oni tvrde da je to samo po tački M. Ali ono što ja mogu da vidim jeste da duž NP ne sadrži ni, dakle, ovaj deo ove duži. Dakle, ne sadrži ne samo tačku M, nego i ostatak duži bez tačke N. Tako da ovo tvrđenje nije tačno. Sad imamo MP, dakle to je cela ova duž, različito od NP. Pa vidimo da će se razlikovati, dakle, u ovom delu koji sam ja sad ovde iscrtala, dakle sve osim tačke N. Dakle, razlikuju se po tački M i ovom delu duži, samo da vidimo kako se to može zapisati. Pa oni su ispravno to zapisali, dakle to je duž MN različito od tačke N. Dakle, ne sadrži tačku N ili bez tačke N. Tako da je ovo tvrđenje tačno. Dakle, po čemu se duž MP razlikuje od NP, dakle ono što imaju zajedničko je tačka N, pa dakle samo odbacujemo tačku N, a to zapisujemo kao ova duž MN bez tačke N. Tako da je ovo tvrđenje po 4 tačno. Idemo na treći zadatak. Na osnovu slike odredi. Dakle, imamo datu sliku. Pod 1 imamo u zagradi AD, presek CD, pa presek EF. Ajmo da vidimo AD, dakle to je ova duž ovde, presek sa CD. CD je samo ovo ovde, pa s obzirom da se traži presek, dakle sama duž CD će biti presek. Dakle, AD presek CD je CD, pa sad imamo i presek EF, s obzirom da je EF ovde, a mi smo dobili da je presek CD, dakle ovo će biti prazan skup. Jer presek ADCD je CD, pa CD presek sa EF, vidimo da nemaju nikakvih dodirnih tačaka, zato je ovde prazan skup. Idemo po 2. AC unija CD. AC unija CD, dakle AC je ovo ovde, CD je ovo ovde, što znači njihova unija je AD. Duž AD, presek sa AB. Dakle, AC i dodamo CD, pošto tražimo uniju, dakle dobijamo duž u stvari AD. I sad imamo AD, presek sa AB, s obzirom da duž AD sadrži duž AB, dakle duž AB će u stvari biti njihov presek. Idemo dalje, po 3, AB unija BC. Dakle, AB unija BC. Sad idemo od ovde, pa je to u stvari duž AC, presek EF, to je ovo ovde, unija BF, BF je ovaj delić ovde, a pošto tražimo uniju, a EF sadrži BF, onda će njihova unija biti EF. I sad treba da pronađemo presek, dakle AC, EF, dakle to je presek ove dve duži i vidimo da se one seku ovde u tački B. Tako da im je tačka B zajednička, pa će to biti tačka B. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na četvrti zadatak za ovaj video, koji kaže nacrte duž. Pod 1 imamo duž, dakle ACB, ajmo ovako. Obeležimo, dakle, s obzirom da je duž A, C, B, neka bude ovde tačka C i ovde tačka B. I sledeći redosled bi trebao da bude A, B, C, pa ćemo tako i nacrtati. Dakle, imamo A, B i imamo C. Dakle, nebitna je dužina između ovih tačaka, pošto samo je naznačen njihov redosled, pa tako i mi. Dakle, otprilike stavite tačke. U svakom od ovih slučajeva odredi AB unija AC. Pa, kod prve slike, AB unija AC, dakle, s obzirom da duž AB sadrži AC, odnosno AC je poskup duži AB, onda će njihova unija, dakle, pod 1, u primjeru pod 1 biti sama duž AB. Što se tiče ove druge slike pod 2, dakle u ovom slučaju, dakle AB unija AC,
vidimo da duž AC sadrži duž AB, tako da je unija, dakle, veća duž, odnosno bit će AC. Sad imamo BC presek sa BA. Dakle, duž BC, to će biti u stvari CB, presek sa BA, dakle, to će biti u stvari ova duž AB ili ti BA, sve jedno. I s obzirom da tražimo presek, dakle, a s obzirom da duž AB sadrži duž CB, odnosno duž BA sadrži duž BC, imat ćemo da je, dakle, pod jedan njihov presek ova manja duž, odnosno to je BC. A kod druge slike, dakle, imamo BC, presek sa BA, i vidimo da je presek ove dve duži samo tačka B. Dakle, ono što im je zajedničko je tačka B. Pod 3 imamo AC presek sa CB. Dakle, AC je ova duž ovde, CB je ova duž ovde. Vidimo da im je zajednička tačka, tačka C, pa će to biti, dakle, njihov presek, tačka C. Druga slika, dakle, isto gledamo AC, to je cijela ova duž sada, presek sa CB, što je ovo ovde, pa ovde će presek biti duž BC, jer duž AC sadrži BC, pa im je, dakle, BC zajedničko. I imamo po 4. Ovde imamo AC različito od BC. Ajmo da vidimo. AC, to je ovo ovde, različito od BC, dakle to je ovo ovde. S obzirom da duž CB sadrži tačku C i da AC sadrži tačku C, dakle jedino po čemu se AC razlikuje od CB, dakle u ovom ovde delu, bez tačke C, pa to možemo zapisati kao AC različito od tačke C. Dakle, bit će to duž AC, ali bez tačke C. A po 2 to gledamo ovako, dakle imamo AC, što je cela ova duž, različito od BC, što je ovo ovde, pa po čemu će se AC razlikovati od BC? Dakle, po ovom delu ovde, bez tačke B. Kako to zapisujemo? Dakle, to će biti duž AB, ali bez, odnosno različito od tačke B. Dakle, cela duž AB bez tačke B. I mi smo ovim rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!